pratite GMPres. Na osnovu svih do sada pristiglih rezultata, ukupan broj potvrđenih lica pozitivnih na COVID-19 sa područja Gornje Milanovačke opštine u drugom špicu prvog talasa je 82, kaže dr. Aleksandar Čivović, vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja. Od tog broja njih četvoro je, nažalost, preminulo. 31 lice je izlečeno, 5 je hospitalizovano u kliničkom centru u Kragujevcu, 12 u opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu, a njih 30, kao i kontakti svih, nalaze se u kućnoj izolaciji. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti Doma zdravlja Gornji Milanovac pregledano je 68 pacijenata. Odrađeno je 13 seroloških testova i uzeto 4 brisa. Hospitalizovano je jedno lice. Iz Doma zdravlja ponovo napominju da je neophodno poštovati sve preventivne mere koje je usvojio krizni štab i koje preporučuju nadležne institucije, a u osnovi to je upotreba ličnih zaštitnih sredstava u javnom životu, češće pranje ruku i izbjegavanje rizika poput okupljanja, a posebno u zatvorenom prostoru. Čuveni Gorski aerodrom koji su jedinice Draže Mihajlovića sagradile 1944. godine u selu Pranjani uz pomoć meštana, odakle je u istorijskoj misiji Halijard spašeno više od 500 savezničkih pilota, posle 75 godina uskoro će biti u funkciji. Radovi na pisti dugoj preko 650 metara i kompleksu od 17,6 hektara počinju danas, a sve neophodne procedure su završene. U subotu su asfaltirane dve deonice nekategorisanog takozvanog Starčića puta u mesnoj zajednici Brusnica. Ukupna dužina obe deonice je 815 metara u postojećoj širini od 2,5 metra. Od mnogo velikog značaja koje mnogo velika grupa građana živi, nije imala asfalta 50 godina. Non stop je nosilo put, nasipan je, presipan i sad je konačno došlo rješenje da se reši stanje sa asfaltom. Urađen je prelaz preko potoka, Stačića potoka. Ta cev koja je ugrađena sad trebala bi da reši stanje kompletno potoka, da ne bi prelivalo i bilo šta i nosilo put, ko što je do sad se dešavalo milion puta. Prva veća kiša je prelivala. Ukupna vrednost radova za obe deonice je 4.210.647 dinara. Obavljeni posao finansirali su opština Gornji Milanovac i meštani Brusnice. Meštani su učestvovali s jednom trećinom, a opština je učestvila u deo gradskog građevinskog zemljišta 100%. U tom prilikom bih se zahvalim meštarima Brusnice i htio bih da se zahvalim predsjedniku opštine koji nam odobrio da uradimo ovaj deo puta. Ugovorenim radovima predviđeno je krčenje, odnosno profilisanje postojećih kanala, ugradnja cevi odgovarajućih prečnika u propuste, ravnanje podloge radi pripreme prostora za ugradnju predviđenih slojeva za ojačanje kolovozne konstrukcije, tampon debljine 10 cm i sloj asfalta 16 debljine 5 cm na obe deonice. Izvođač radova bilo je preduzeće Svin DOO, a Nenad Čolović, predsjednik mesne zajednice Brusnica, kaže da su meštani jako zadovoljni dinamikom izvođenja radova kao i kvalitetom. Danas se asfaltira nekategorisani put u mesnoj zajednici Vraćevšnica, put u Prnjavoru crkvine Trska. Ukupna dužina puta koji je predmet ugovorenih radova za asfaltiranje iznosi je 650 metara u postojećoj širini od 2,5 metra. Vrednost ugovorenih radova je 2.861.888 dinara. Put se finansira udruženim sredstvima sa meštanima koji su dali svoje finansijsko učešće u iznosu od 1/3 ukupno potrebnih sredstava. Pripremljene radove obavilo je javno preduzeće za izgradnju opštine, a podrazumevali su izradu kanala i postavljanje odgovarajućih cevi u propuste u skladu sa stanjem na terenu i u skladu sa dogovorom sa naručiocem radova, opštinskom upravom, dok su sa preduzećem Svin kao izvođačem radova ugovoreni poslovi kojima je obuhvaćena ugradnja donjeg i gornjeg nosećeg sloja tampona u ukupnoj debljini od 20 cm radi ojačanja kolovozne konstrukcije koja se asfaltira. U Gornjem Milanovcu do kraja dana sunčano vreme uz slab vetar. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se oko 27 stepena Celzijusove skale. Pratili ste GMPres.